Pravosuđe, temeljna prava čine poglavlje 23 kojem posvećujemo naredne minute u jutarnjem programu. Razlog za bavljanje ovom temom, odnosno pomenutim poglavljem, je to što je MAS nedavno objavio četvrti po redu izvještaj o sprovođenju akcionog plana upravo za poglavlje 23 i pratećih dokumenata koji pokazuje da je u prethodne četiri godine sprovedena samo polovina planiranih reformi u oblasti vladavine prava. Tom temom bavimo se detaljnije u razgovoru sa našim gostima. Dobro jutro želim i Dragu Radoviću, pregovaraču za poglavlje 23-24 i Zorici Ćernić, koordinatorki monitoring programa u mreži za afirmaciju NVO sektora MAS. Poštovanje oboma i hvala što ste ovog jutra naši gosti. Gospođo Ćeranić, predlažem da krenemo upravo od vas izveštaja koje je MAS nedavno objavio. Ja sam u najavi kazala da ono što je negdje jedan od akcenata koji su gotovo svi mediji prenijeli, upravo je činjenica da je u prethodne četiri godine sprovedena polovina planiranih reformi u oblasti vladavine prava. Za početak vas molim da vam objasnite kako su prikupljene informacije, iz kojih izvora? Informacije su prikupljene u prethodnoj godini preko zahtjeva slobodan pristup informacija, znači direktno od institucija koje sprovode reforme, također iz vladinih izvještaja, izvještaja međunarodnih organizacija i kroz konsultacije sa NVO sektorom. Čak smo u prethodnoj godini imali konsultacije sa državnim institucijama koji su davali komentare na naše zaključke sprovođenja reformi. Dobro, i šta je pokazao četvrogodišnji period? U kojim oblastima je ostvareno najviše pomaka, a gdje je na osnovu izvještaja MAS-a registrovano najviše propusta? Pa, nažalost, moram reći da je realizovana samo polovina planiranih reformi. Negdje najviše je postignuto u oblasti pravosuđa, to jeste 2/3 reformi je realizovano, dok je najmanje postignuto, što je zabrinjavajuće, u oblasti borbe protiv korupcije, to jeste samo 1/3 reformi. Međutim, čak i kada se dođe do tih statističkih pokazatelja, oni su, nažalost, još negdje pesimistični kada se analizira kvalitet samih reformi. To znači da su ove realizovane reforme uglavnom odnose na uspostavljanje institucija, usvajanje zakona, podzakonskih akata, na obuke, povećanje budžeta, dok kad se dođe do konkretnih reformi koje se odnose na neku bolju kaznenu politiku, procesuiranje korupcije, tu već se kaska i rezultati tako nisu impresivni. U Ministarstvu evropskih poslova izjavili ste da vas čude MAS-ovi rezultati. Zašto? Pa naravno, u jednom dijelu smo začuđeni zato što je ovo izvještaj koji je usaglašen na nivou radne grupe za 23. poglavlje, gdje smo imali učešće 9 predstavnika nevladinih organizacija, među kojima je upravo MAS bio i najaktivniji, i koristim priliku i da se zahvalim na toj proaktivnosti, jer su upravo oni iznosili one činjenice na radnoj grupi koje su također dobijali po slobodnom pristupu informacija od institucija, tako da smo te podatke upoređivali i u skladu sa metodologijom koja je usaglašena sa Europskom komisijom, mi smo usaglašavali stepen realizacije. Tako da ovo izvještaj koji je usaglašen na nivou radne grupe. I on govori da je 76% mjera realizovano ili se realizuje u kontinuitetu, što znači 3/4 mjera, a plus ovaj izvještaj ne uključuje sve one mjere koje smo sproveli od početka pregovora u poglavljima 23-24, jer podsjetit ću da su akcioni planovi adaptirani 2015. godine, tako da jedan veliki broj mjera koji je već sproveden i ušao u ovaj izvještaj. Sam stepen realizacije bi bio čak i drugačiji. Zašto nije ušao izvještaj? Može to pojasniti? Zbog jasnoće samog izvještaja, mi smo se na radnoj grupi usaglašavali sa državnim institucijama i sa vladom oko mjera oko kojih smo se mogli usaglasiti. Znači, oko mjera koje sam pomenula, koje se odnose na neke uspostavljanje institucija, osvajanje zakonskih, podzakonskih akata, obuke. Međutim, kod ključnih mjera se nismo mogli usaglasiti ili u najvećoj mjeri se nismo mogli usaglasiti. Također, ono što je bitno, u MAS-ovom izvještaju nema kontinuirano realizovanih mjera. To je ono što smo negdje pregovarali vladi zadnjih 10 godina, da mjera može biti realizovana ili djelimično realizovana, kontinuirana realizacija ne znači mnogo. Smatramo da se ta vrsta kvalifikovanja realizacije koristi da se sakrije da neka mjera nije realizovana ili da je samo djelimično realizovana, i to u nekom lakšem dijelu, početnom dijelu realizacije samih aktivnosti. Tako, na primjer, evo,
konkretnom slučaju jedne mjere koje se sjećam, a to je da se kontinuirano realizuje, to jeste primjena razrješenje sudija i tužilaca. U prethodne 4 godine nije nijedan sudija i tužilac razriješen, a u vladinom izvještaju se ta mjera, to jeste aktivnost, reforma, navodi da se sprovodi kontinuirano. Nema rezultata, a ipak kontinuirano, to je negdje problem sa kvalifikovanjem realizacije navedenih mjera kao kontinuirano. Recimo, zvanični podaci pokazuju prema akcentima iz izvještaja da nema ozbiljnijeg napretka u procesiranju korupcije. Da. Recimo, u prethodnoj godini navodite u izvještaju veći broj suđećih presuda nego oslobađajućih. Da. Sudovi su dosudili u preko 95% slučajeva minimalne kazne ili ispod zakonskog minimuma, da, ili eventualno uslovno osuđuje počinioce krivičnog djela sa elementima korupcije. To ono što također stoji onako u analizi Mansa. Međutim, podaci Ministarstva europskih poslova recimo pokazuju da u 2017. godini 37 javnih funkcionera dalo ostavku po nalozima Agencije za sprečavanje korupcije. Šta još pokazuje vaša zvanična statistika? Kao prvo, moramo imati u vidu da bismo za sve ove rezultate, da smo sproveli jednu opsežnu reformu zakonodavnog okvira, smo donijeli preko 60 reformskih zakona i formirali ključne institucije kao što su upravo Specijalno državno tužilaštvo i Agencija za sprečavanje korupcije. Ove institucije su se već u ovoj fazi pokazale sposobne i da pokazuju inicijalni bilans ostvarenih rezultata, o čemu dovoljno govori i podatak koji ste iznijeli da je u prethodnoj godini 37 funkcionera podnijelo ostavku po osnovu nalaza i mišljenja agencije, a ukupno brojeći od samog početka rada agencije, ta brojka je odavno prešla 100. Što se tiče rada Specijalnog državnog tužilaštva od svog formiranja, ono u radu imalo 1615 predmeta, složit ćemo se da je to velika cifra, a završeno je 1020. A također imali smo, i sudstvo je bilo dosta aktivno, samo ako uzmemo prethodnu godinu, imali smo 77 presuda upravo u oblasti korupcije i borbe protiv organizovanog kriminala, od čega je 41 pravosnažna. Iskoristio bih samo da i prokomentarišem dio koji je koleginica rekla oko metodologije. Mi smo metodologiju izvještavanja usaglasili sa Europskom komisijom. Primjenom drugačije metodologije dolazimo do neke proizvoljnosti u sagledavanju rezultata. Kada kažemo da se nešto kontinuirano realizuje, onda moram uzeti u obzir da je uspostavljen sistem. U ovom prvom redu primjera mjere koje je navela koleginica, mi smo novim normativnim rješenjima uveli u sistem disciplinsku odgovornost sudije i svega, sad mi ne možemo fabrikovati određene slučajeve. Ova kategorija kontinuirano realizovano je posebno izražena u onim dijelovima gdje smo mi dužni ostvarivati kontinuirano određeni bilans ostvarenih rezultata upravo u oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. To znači da mi ne možemo odrediti konačnost mjere u smislu, da dam banalan primjer, da ćemo ove godine imati 10 slučajeva. To bi bilo neozbiljno i da onda kažemo realizovali smo to. Ne, mi to moramo raditi kontinuirano do ulaska u Europsku uniju, čak i nakon ulaska. Recimo, dok u Ministarstvu europskih poslova tumače rad novoformiranih institucija kao što su Specijalno državno tužilaštvo i rad Agencije za sprečavanje korupcije kao institucije na visini zadatka, koje su negdje opravdale svoje formiranje, vi recimo smatrate da rad agencije nije dovoljno transparentan, a u izvještaju Mansa upravo učinke agencije, odnosno rezultate, nazivate skromnim. Da. Otkud ovoliko mimoilaženje prosto u ocjeni ovaj doprinosa recimo Agencije Specijalno državno tužilaštvo? Pa negdje mimoilaženje je u tome što smo, i osim ove statističke analize sprovođenja reformi, radili kvalitativnu analizu informacija koje su nam dostavile institucije i onoga što su negdje i međunarodni eksperti naveli, a to jeste da agencija se obično bavi nižim nivom javnih funkcionera. Također, oni koji su procesuirani su kažnjeni vrlo skromnim kaznama, negdje oko 250 do 300 eura, a minimalna kazna je od 500 do 2000 eura, što znači da institucije, da agencija bira da minimalno, da procesuira samo niži nivo javnih funkcionera, da se kazne koje su dodjeljuju su minimalne i da nisu odvraćajuće za neke buduće javne funkcionere da ne krše zakon. Također, nema nekih već slučajeva koji su procesuirani do kraja 2017. godine na visokom nivou, tako da je to također problematično jer se šalje poruka da korupcija na visokom nivou nije kažnjiva, da i same kaznene mjere nisu odvraćajuće za obične građane ni za ostale javne funkcionere. Da li kao pregovarač za poglavlje 23 i 24 u radu institucija čim se radom bavi MAS, vidite određene propuste?
Naravno, nismo u potpunosti zadovoljni, svjesni smo da tu postoji određenih oblasti u kojima je potreban dalji napredak, ali prije svega moramo imati u vidu da govorimo o institucijama koje rade u Crnoj Gori svega 2 godine i kada govorimo o agenciji i očekivanjima od agencije, prije svega moramo uzeti u obzir da to nije represivni organ. Ne možemo mi očekivati klasično procesuiranje korupcije na visokom nivou od strane agencije, to je preventivni organ koji se u ovom dijelu bavi sukobom interesa, prije svega i nadležna je utvrditi sukob interesa javnih funkcionera, što je pokazalo već rezultate u ovim prvim godinama samim podnošenjem ostavki tih javnih funkcionera i izricanjem prekršajnih sankcija. Tako da, opet ponavljam, to nije represivni organ. Kada komentarišemo ovakve rezultate u javnosti, moramo da imamo u vidu šta su nadležnosti agencije i bilo kog drugog tijela koje komentarišemo da bismo mogli znati dokle je taj njihov opseg, dokle oni mogu djelovati. Da bi negdje gledaocima možda priča bila jednostavnija, da napravimo samo jedan istorijski osvrt, vrlo kratak, na poglavlje 23 koje je zvanično otvoreno 18. decembra 2013. i naša zemlja je prva zemlja kandidat na koju se zapravo primjenjuje novi pristup u pregovorima, koji konkretno podrazumijeva da se poglavlje 23, dakle pravosuđe, temeljna prava, i poglavlje 24 koji čine pravda, sloboda, bezbjednost, otvaraju na početku pregovora i ostaju otvorena do zatvaranja svih ostalih poglavlja. Osim toga, prva smo zemlja koja je prije zvaničnog otvaranja pregovora održala analitički pregled za upravo poglavlje 23 i 24. Gospođo Ćerenić, na osnovu negdje vašeg iskustva rada u MANS-u i praćenja ove situacije, koliko smo tada odmakli od tog 18. decembra 2013. i uopšte od usvajanja akcijnog plana za poglavlje 23. I negdje ocjena koje nam stižu sa relevantnih međunarodnih adresa. Je Crna Gora u ovom trenutku? Pa negdje, nažalost, i sam izvještaj pokazuje koliko smo to otprilike, taj period koji smo i analizirali, koliko smo odmakli, negdje smo na polovini puta, opet na nekog puta koji je, gdje ćemo radije raditi na uspostavljanju institucija, na tim nekim tehničkim stvarima, nego što ćemo konkretno poslati poruku da se borimo protiv korupcije bez obzira o kome se radi. Tako da, nažalost, nekim stvarima možemo biti zadovoljni, kao što je kolega pomenuo, usvajanje zakona, a opet neki zakoni ključni, kao što je zakon o privatizaciji, nisu usvojeni. Možemo biti zadovoljni osnivanjem institucija, opet rezultati, na primjer, osuđujuće presude protiv korupcije su veoma je mali broj, tako da smo negdje na pola puta da stvarno krenemo da radimo ozbiljnije, na ozbiljnijim slučajevima i sa ozbiljnijim posljedicama za ljude koji su počinjeli krivična djela korupcije. Mislite li vi, gospodine Radoviću, da smo na polovini puta ili je Crna Gora znatno više napredovala i u ovom negdje društveno-ekonomskom, političkom momentu, šta nam negdje predstoji kao prioritet ako bi se fokusirali na ono što je osnova poglavlja 23? Uzimajući u obzir ono sa čime smo počeli 18. decembra 2013. i sagledavajući ono gdje smo sada, lično mislim da smo stvarili jedan veliki iskorak. Pomenuo sam donošenje zakona i formiranje ključnih institucija, podsjetio bih samo na jednu sveobuhvatnu reformu koju smo imali upravo u oblasti pravosuđa, gdje smo imali čak ustavnu reformu, reformu organizacijskih zakona u oblasti pravosuđa, uveli toliko novih instituta u oblast pravosuđa da prosto se možemo mjeriti po standardima sa mnogim državama Evropske unije, čak da smo otišli i korak dalje. Prije svega što ovdje nemamo konkretnu pravnu tekovinu i standarde koje je Evropska unija preuzima, nemamo prost način usklađivanja, već moramo naći najoptimalniji mogući način za funkcionisanje u našoj državi, tako da imamo jednu transparentnu, kvalifikovanu većinu za izbor, recimo, vrhovnog državnog tužioca, za izbor članova sudskog savjeta koji nisu iz reda sudija i slično. Što se samih rezultata tiče, za sada su oni zadovoljavajući. Moramo prije svega imati u vidu da se ovdje radi trenutno na ispunjavanju privremenih mjerila, da smo mi svjesni da nam nakon toga slijede završna mjerila za zatvaranje pregovora u ovim poglavljima, tako da se naš rad neće zaustaviti ispunjavanjem tih privremenih mjerila i sami ovi akcioni planovi će se naknadno adaptirati, uvesti neke nove mjere i svjesni smo da ćemo trebati da ostvarujemo još bolje rezultate u narednom periodu, ali za sada smo ovim ostvarenim zadovoljni. I za kraj ću samo moliti, gospodine Ćerenić, da objasnite, budući da se i javni servis spominje u jednom upravo četvrtom izvještaju MANS-a, u kontekstu Agencije za sprečavanje korupcije i njenog uticaja na rad televizije Crne Gore, prosto mi interesuje samo jedan od navoda iz izvještaja. Pa tu smo negdje u konsultaciji s NVM iznijeli navode koji su bili prisutni inače u javnosti,
da postoji mogućnost da je agencija iskorištena za svrgavanje ljudi iz savjeta RTCG-a kako bi se politički uticalo na rad samog javnog servisa. Hvala vam što ste bili gosti u jutarnjem programu. Hvala vama na pozivu.